Počinje novo poglavlje u potrošnji vode. Visokokvalitetna, održiva Pilot Gold Floater je budućnost. Floater koristi jednu od najmodernijih i najnaprednijih tehnologija, uključujući hidronomsku ultrafiltraciju i reverznu osmozu. Ovaj sustav osigurava uklanjanje nečistoća na mikroskopskoj razini, što rezultira iznimno čistom vodom. Rezultat nije samo vizualno čista voda, već i voda za koju se kaže da nudi iznimno osvježavajući okus. Što je proces Crystal Tower? Proces Crystal Tower jedinstvena je inovacija koja pročišćavanje vode gura u neistraženo područje. Ova patentirana metoda, u kojoj voda teče kroz višeslojne kristale kvarca i kamenje, inspirirana je drevnim tradicijama, ali je jedinstvena u svojoj modernoj primjeni, a naša dvostruko filtrirana voda Flow flaširana je samo u aluminijske limenke koje se mogu 100% reciklirati. Hvala vam na gledanju.